Na hitnoj sednici Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine donesena je odluka o ponovnom prebrojavanju glasačih listića sa predsjednika Republike Srpske zbog, kako navode, neregularnosti i matematičkih nelogičnosti, saopšteno je iz Centralne izborne komisije nakon sednice. Za ovakvu odluku glasalo je 6 članova izborne komisije, dok je jedan član bio protiv. Ponovno brojanje glasova biće obavljeno u glavnom centru za brojanje u Sarajevu.